إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Vrijednost tevhida i onoga što oprašta od grijeha ili grijesi koje oprašta. Et tevhid je fard ajn svakom čovjeku. Fard ajn. Svaki čovjek znači mora ostvariti tevhid u Allaha azza wa jal. Da je tevhid, da je kojim slučajem fardu kifaje, bilo bi dovoljno to što naši djedovi vjeruju. I naše nene, i naše amiđe. A mi ne moramo vjerovati. Ne bi morali ostvariti u tom slučaju šta? Tevhid. Nego mora svaki čovjek ostvariti, znači, zadužen je time ko je musliman svakako da ga upotpuni, da ga ostvari. A ko nije musliman, znači da uđe u islam i nakon toga da radi shodno onome što zahtjeva et-tauhid. Riječ je uzvišenog Allaha tebareke ve taala, spomenuje autor ajet u kome kaže: Ellezina amanu wa lam yalbisu imanahum bi-dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Oni koji vjeruju i svoje vjerovanje ne uprljaju sa nepravdom, oni će biti sigurni i oni su na uputi. Mi znamo da su, da je knjiga Kitabu Tevhid od šeha Muhammeda ibn Abdul Wahhaba rahimahullahu ta'ala, koja je jedinstvena knjiga u poglavlju Tevhida po svome, znači, sadržaju, iako je, znači, nije nešto posebno obimna, ali je sažeta, koncizna i uglavnom se radi o ajetima i hadisima. I meselama koje je nakon toga jeli izvukao autor iz šta? Iz tih argumenata koje je spominjao. I mi smo spominjali, nakon prvog dijela spominjali smo mesele ili pitanja ili zaključke koje je izvodio autor, koje je izvodio iz, znači, argumenata koje je spominjao u određenim poglavljima. Pa je ovdje spomenuo ajet kome je uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže: oni koji vjeruju, a njihovo vjerovanje ne bude bilo obojano nepravdom, njima pripada sigurnost i oni su na uputi. Neki učinjaci kažu da su ove riječi Ellezine amenu wa lam yalbisu imanahum bi-dhulm ulaike lehum emnu vahum muhtedun, da su to riječi Ibrahima a.s. Jer tako završava priča Ibrahima a.s. sa njegovim narodom. U suri Al-An'am tako, znači, završava priča Ibrahima a.s. sa njegovim narodom kada je raspravljao sa njima. Pa kažu to su riječi Ibrahima a.s. kada im je pojašnjavao ko je to ko je uspio i ko je taj kome pripada sigurnost i ko je taj ko će biti na uputi, kaže onaj ko ne oboji svoje vjerovanje sa širkom.
Dok drugi kažu učenjaci, to je uzvišeni Allah tebarek ta'ala presudio između Ibrahima alejhiselam i njegovog naroda. Koji se sa njim raspravljao. Pa je rekao tebarek ta'ala, koji budu vjerovali i ne budu obojali svoje vjerovanje i uprljali ga sa širkom, takvima pripada sigurnost i oni su na uputi. Ovdje kada kažemo lem jelbisu imanehum, koji nisu presvukli svoje vjerovanje, koji ne odijevaju svoje vjerovanje širkom. Ovdje imanuhum znači teuhiduhum. Et teuhid. I kada kažemo et teuhid, ovdje prvenstveno mislimo na koji teuhid? Teuhidul ibade. A to je šta? Teuhidul uluhije. Teuhid ibadeta. I to je znači teuhid da se samo Allahu tebarake ve taala ispoljava jednoća i da se samo on obožava i da se sve vrste ibadeta samo njemu usmjeravaju. Nikome drugom mimo njega tebarake ve taala. Bilo da se radi o dovi, bilo da se radi o zebh, prinošenje žrtve, bilo da se radi o zavjetu, bilo čemu drugom, ne može se ništa od ibadeta činiti osim Allahu tebarake wa ta'ala. Kako kaže uzvišeni, fed'u Allahe muhlisine lehu din, voleu kerihel kafirun. I vi molite Allaha iskreno mu vjeru ispovjedajući, taman to bilo krivo nevjernicima. I kaže uzvišeni, tebarake wa ta'ala, fed'uhu muhlisina lahu din. I dovite ga iskreno njemu vjeru ispovjedajući. Muhlisina sa ihlasom, znači čist teuhid i ispoljavanje, znači jednoće Allahove tebarake o teala. Kaže Rabija ibn Enes, kako spominje ibn Džarir u svome tefsiru, ovdje kaže el iman, tefsiri kao el ihlas lillahi wahdehu. Koji? Koji ne uprljaju svoj šta? Iman. Što znači? Koji ne uprljaju svoj ihlas, svoju iskrenost Allahu jednom jedinom. Ničime, znači ne uprljaju, takvima pripada el emn vohum muhtedun, pripada im sigurnost i oni su na uputi. Kaže Ibn Kesir, rahimehullahu ta'ala, ovo su ljudi, govori o ovoj skupini ljudi koji su pohvaljeni u ovome ajetu, to su ljudi koji su Allaha iskreno obožavali, njemu samo jednom jedinom tebarake o tala ibadet činili i nisu svoj ibadet proželi sa kakvom, bilo kakvom vrstom širka. To su ljudi koji su ulaike lahumul amn, njima pripada sigurnost. Pripada im sigurnost gdje? Na ahiretu. Ohum muhtedun, i oni su na uputi gdje? Na dunjaluku. Pa je sigurnost koja je spomenuta ahiretska, jer tamo će se čovjek bojati i svako će se tamo plašiti, a takvima pripada sigurnost, dok ovdje na dunjaluku računaju se da su od onih koji su na uputi. Došlo je kod imama Buhari u njegovom sahihu i kod drugih od Alkame da Ibn Mesaud radijallahu anhu rekao, a Ibn Mesaud je jedan od najbližih učenika, odnosno Alkame je jedan od najbližih učenika Ibn Mesauda, kao što je Nafija Ibn Omara i Salim Ibn Omara. Isto tako, Al-Aswad je jedan od bliskih učenika Ibn Mesauda. Kaže Abdullah Ibn Mesaud, kada je uzvišeni Allah tebarek tala objavio ovaj ajet, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Kazali su ashabi, Allahu poslaniče, a ko to od nas nije nekada nepravdu učinio? Ko to od nas nije sebi kakvu nepravdu nanio? Pa ih je to zabrinulo. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije tako kao što govorite. Ovdje kaže zulm znači širk. Znači širk. Zar niste, kaže, čuli riječi Lukmana, alejhiselam, kada je rekao svome sinu, ja bunejje, la tušrik billah,
inna širke la zulmun azim. Kaže, o sine, nemoj Allahu druga prepisivati, zaista je širk najveći zulm i najveća nepravda. Pa je ovaj ajet u suri Lukman protefsirio značenje zulma koji je spomenut u ajetu Al-An'am. A vidimo znači da su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili zabrinuli zbog značenja znači ovoga ajeta. Znači da čovjek ne čini zulum, to je širk. Da iskreno Allaha te barek tela obožava sa znači svim onim što ga treba obožavati, bilo da se radi o spoljašnjim ili unutrašnjim vidovima ibadeta, ili javnim ili tajnim, znači da to samo usmjeri stvoritelju te barake o teala. Kaže Al-Hasan al-Basri jer kelbi da je znači u rajke lehumul amn, njima pripada sigurnost, kažu na ahiretu. Ohum muhtedun, da su uputi na dunjalu. Znači isto kao što je rekao Ibn Kesir. Pa ako ne uprljaju svoje vjerovanje sa zulmom, bit će od onih koji su sigurni i koji su na uputi. Kao što uzvišeni Allah te barek tala kaže za ljude koje je odabrao, kaže ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Potom smo učinili knjigu poslije da knjigu naslijede oni od naših robova koje mi izaberemo ili koje smo izabrali. Biće ima od njih oni koji su koji su činili dobra i loša djela, koji se prema sebi ogriješili prvo. Valimuni nefsihi, koji je sebi nepravedan bio. Ominum muktesid, i od njih ima oni koji su srednji. A ima i oni koji prednjače i koji pretiču druge u dobru. Kaže uzvišeni Allah tabaraka ta'ala, dhalike huvel faddu el kebir. To je velika blagodat. To je velika blagodat. Ovo ne znači da ovi ljudi ovdje neće biti kažnjeni za grijehe koje učine. Znači ne znači da im pripada apsolutna sigurnost. Možda će ponekad ljudi biti kažnjeni zbog grijeha koji su činili zbog toga što se sami prema sebi ogriješili. Zalimu li nefsihi, el zalimu li nefsihi, čovjek koji je prema sebi nepravedan, to je čovjek koji je pomiješao dobra i loša djela. I on je pod Allahovom voljom. Izložen je Allahovoj tebarake o teala volji. Ako bude htio, oprostit će mu. Ako bude htio, kaznit će mu. Čovjek koji je muktasid, to je čovjek koji je činio samo ono čime ga je uzvišen je Allah tebarake o teala obavezao. I ostavio je ono čime ga je, što mu je uzvišen je Allah tebarake o teala zabranio. Znači činio je samo vađib. Kao onaj čovjek kada je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pa mu kaže: Allahu poslaniče, šta moram klanjati ja dnevno? Čime me uzvišeni Allah zadužuje? Kaže, sa 5 dnevni namaza. Kaže, imali šta mimo toga? Kaže, nema. Neću, kaže, ni dodati, ni uzeti. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, in sadaka fekad neđa. Ako bude istinu rekao, uspio je. Znači, to je čovjek koji se ograniči čisto na farzove. I ostavi, znači, harame. I imate treću skupinu, koji žure u činjenju dobra. Natječu se u činjenju dobra i to je skupina koja će imati znači potpunu sigurnost. I druga će skupina imati potpunu sigurnost. Jer su činili ono što im je šta naređeno, a klonuli se onoga što im je zabranjeno. Kažemo, ovdje će možda neki ljudi biti kažnjeni zbog nepravde koju su činili. Iako je ovdje rečeno, to je velika blagodat. U kom smislu je velika blagodat? U smislu da oni imaju pri sebi osnovu tevhida. Jel u redu? Nisu izašli van okvira čega? Islama. Oni su muslimani. Imaju osnovu tevhida pri sebi i uspjeh je u tome što neće, iako ušli u vatru, neće ostati šta vječno u toj vatri. E to je taj uspjeh koga nemaju mušrici. Jer su se oni klonuli čega? Zulma. A šta je ovdje zulm? Širk koji čovjeka uvodi u vatru. E oni su se sačuvali toga. No međutim ne znači da nisu činili druge grijehe mimo širka.
ne znači da nisu činili druge grijehe mimo širka. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ako bude radio i koliko zrno gorušice je dobra, خَيْرًا يَرَهُ, vidjet će to dobro koje je radio. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, ako bude radio koliko zrno gorušice zla, vidjet će ga. Znači sve je popisano. Pa će ljudi biti obračunavani za ono što su činili, pa kome uzvišeni Allah bude htio oprostiti, oprostit će, a kome ne bude htio, toga će kazniti. Kada kažemo ovdje, znači, innama huva širk, to je širk, ta zulm koji je spomenut je širk, to ne znači, znači da čovjek koji se klone, koji se prođe velikog širka, da ima šta potpunu sigurnost. Znači ili ne znači? Čovjek se klonio širka, nije činio širk nikada u životu. Veliki širk nije učinio. Ni mali. U redu. Znači li to da ima potpunu sigurnost? Ne znači. Ne znači da ima potpunu sigurnost. Zato što jasno kuranski ajeti i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme prijete počiniocu velikog grijeha sa vatrom džehennemskom. Prijeti se znači kaznom. Pa su takvi izloženi Allahovoj volji. Ako bude htio oprostit će im, u protivnom će ih kazniti. Te barake o teala. Pa su oni znači ovdje sigurni u smislu da kažemo, ako možemo tako reći, sigurni su u smislu da neće vječno boraviti u džehennemu. Zato što pri sebi imaju šta? Osnovu imana, imaju teuhid, osnovu teuhida. S te strane sigurni, nećete boraviti. Ako je to sigurnost? Međutim, to nije sigurnost. Jer vi znate da će čovjek biti umočen u džehennem samo koliko treptaj oka. Čovjek koji najviše uživao na ovoj zemlji, samo koliko treptaj oka će biti stavljen u džehennem i izveđen, pa će ga uzvišeni Allah te barek tala upit, robe moj, jesi li ikad ikakva dobra vidio? Kaže, gospodaru, nikad. Znači, za treptaj oka svi će zaboraviti što je proživio i što je uživao na ome svijetu. Pa šta mislite onda kome uzvišeni Allah presudi da bude milion godina u džehennemu ili dva ili deset? Pa je najbolja ona treća skupina, koji su, znači, najsigurniji su, koji su znači ostvarili, a doćemo do ostvarenja teuhida. To je posebna stvar, to dolazi nakon ovoga o čemu pričam, doće tahkiku teuhid. Ti znaš šta je teuhid, znaš fadl i odliku teuhida, ali će doći kako da ga ostvariš. Što to trebaš učiniti da ti ostvariš teuhidu Allaha azzawajal i da nakon toga budeš od onih koji su uspjeli. Pa ovdje kaže innema huve širk. To je širk. Dobro. Kakav širk? Ako je veliki širk, ako se radi o velikom širku, onda su ljudi sigurni od onoga čime se prijeti mušricima. Jel u redu? Oni su sigurni, znači mušricima se prijeti nečemu, oni su pobjegli od tog širka, onda znači neće ih obuhvatiti ono čime se prijeti mušricima od kazne na dunjaluku i na ahiretu. A ako se misli na vrstu širka, širk kao širk općenito, bez obzira bio veliki ili mali, kao recimo da čovjek ne da zekijat zato što škrtosti svoje, neće da da zekijat, pa je ljubav prema imetku stavio nad Allahovom tebarak je odala naredbu. Pa je svoju strast stavio iznad čega? Allahovih propisa. Na primjer, to se tretira, znači kod jednog dijela učenjaka, malim širkom. Ili da voli ono što uzvišeni Allah mrzi i slično tome. Takav je izgubio sigurnost shodno količini i dimenziji grijeha koje ima. Izgubio je znači ovu sigurnost. Jer kada dođe širk, inna Allahe la yaghfiru an yushrake bihi wa yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Uzvišeni Allah neće oprostiti da mu se širk čini, a oprostit će mimo onome. A oprostit će mimo toga kome hoće. Dobro, ovdje kad je spomenut da Allah neće te barak tala oprostiti širk. Mislili se na veliki ili na mali? Razilaženje među ulema. Većina uleme kaže veliki i mali. Širk je spomenut. Nije kakva vrsta. Širk, takav, pa jedan dio uleme kaže mora biti kažnjen za mali širk. I uće u džahnem samo što je stvar čega? Vječnog boravka i izlaska. Vječnog boravka i izlaska. Jer mali širk nije kufr. U tome je razlika.
A kaže, mora biti, jer neće uzvišeni Allah, će te barata sve oprosti osim širka, pa shodno širku bit ćeš kažen. Veliki širk ima svoje deređe, a mali širk ima svoje deređe. Shodno širku koga imaš, ako je veliki vječnost, pa deređa u toj vječnosti, ako je mali, određen vremenski period, ali deređa u tom određenom vremenskom periodu. Ali će čovjek biti kažen. Kod jednog drugi kažu, ne, ovdje se misli širkom na veliki širk. U svakom slučaju, bilo jedno ili drugo, čovjek koji je najpreče da se kloni bilo kakve vrste širka. Velike svakako. A i male isto tako. Jer širk je najopasniji grije. I zato je mali širk veći od velikih šta? Grije. Mali širk kome čovjek ne pridaje nikakvu pažnju, pretvaranje o ibadetu, ideš na namaz da te ljudi vide da ste namazu. Da bi tvoje ime sutra negdje stavili, da bi te cijenili, poštovali, da bi te spominjali kao vjernika i tako dalje, a ne znaš da je to gore nego da si počinio nemoral i sa komšinicom, i da je gore nego da si kamatu jeo i da si mnoge druge grijehe činio. Pa je mali širk, iako je on veliki grijeh, on je veći od tih velikih grijeha. Kao što je veliki širk najveći od svih velikih grijeha i svi vrsta kufra, on je najveći. I s ove strane, jedan dio islamskih učenjaka grijehe svrstava u širk. Ste me razumijeli? S ove strane o kojoj govorimo, jedan dio učenjaka sve grijehe svrstava u šta? U širk. Znači, to je širk koji se stavlja pod navodne znake. Kako širk? Pa, kome je uzvišen je Allah tebara htjela naredio da zekijat, a on ne da škrt? Je li stavio svoju strast i svoju volju i svoju korist ispred Allahovih propisa? Jes. Pa je s te strane, znači, dao prednost nekome na Allahom tebara htjela. A ne misli se svakako da je to je širk koji čovjeka izvodi iz vjere. Kažemo to, jedan dio učenjaka, iako nije složen, znači o tome, svi da, kažu, znači da je svaka nepokornost da se naziva. I ako se nazove širkom, moraš te pojasniti. Da ne bi ljude tekfirili zbog toga što čine, smatrali mušicima, zato što su činili grije, zato što ne daju zekijat, ili zato što, iako ako zekijata postoji razilaženje među ulemom, izrazi ta većina uleme ne smatra, jeli čovjeka koji ostavi zekijat nevjernikom, ali da ne bi znači ljude smatrali znači zato što su dali prednost svojoj strasti ili svojim ličnim koristima nad Allahovim tebarkala propisima, da ih ne bi zbog toga izvodili iz Allahove azzawajal vjere. Pa su ashabi kada su čuli znači ovaj ajet koji im je bio težak, nisu ga shvatili, nisu ga dobro razumjeli i teško ga je bilo razumjeti. Spomenuti je zulm, kako ti možeš znati da zulmom misli na širk? Pa je poslanik sa osvijem to pojasnio. Pa su smatrali bilo kakva vrsta zulma, ako se učini ili nepravde, da čovjeka čini od onih koji nemaju mir ili koji nemaju sigurnost i koji nisu na uputi. Pa im je poslanik sallallahu sallam to pojasnio pojašnjenjem i odgovorom koji je smirio njihova prsa, umirio ih. Dao im nadu. Pa im je znači rekao da se to odnosi na zulm il mutlak, na onaj općeniti veliki zulm i najveći zulm i najveću nepravdu, a to je svakako širk. Pa ko učini stvarnu nepravdu, a to je širk, anulirana je njegova sigurnost i njegova uputa u potpunosti, ništa nema. Ko učini šta? Stvarnu nepravdu. To je širk. Ko učini djelomičnu, ili da kažemo običnu, ako možemo kazati, nepravdu samome sebi ili drugome čovjeku, kod njega nije anulirana osnova. Čega? Sigurnosti niti osnova. Čega? Upute. Jer on nije na uputi. Čovjek načinio nepravdu svome komši, svome bratu muslimanu. Zakinuo za njegovi met. Znači nije na uputi. On je na dalaletu. Nije, nego to je grijeh koji je učinio. A on može biti na uputi dalje. No međutim, upao je u grijeh. A svaki sin Adem je grešnik. Ili čovjek učinio takav grijeh, kažemo mu ti nemaš sigurnost sa sudnjem danu, ti nemaš šta očekivati na sudnjem danu. Ne, on je grijeh počinio. Počinio je veliki grijeh i on je pod Allahom tebarak je utala voljom. Ako hoće, oprostit će mu, a ako želi, tebarak je utala, kaznit će ga.
I kaže autor dalje, An Ubadet ibn Samit, radijallahu anhu, kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Men šehide, en la ilaha illallah, vahdehu la šerike lehu, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluh, wa anna Isa abdallahi wa rasuluh, wa kelimetehu elqaha ila Marijeme, وروح منه والجنة حق ونار حق ادخله الله الجنة على ما كان من العمل. Ovo je naredni argument koga je spomenuo autor u poglavlju čega? Fadlu tevhid, uma yukefiru min zunub. U odlikama tevhida. Od Ubade ibn Samita i ovaj hadis bileže dva šeha, misle se na Buhari i Muslim, fi sahihejni, Buhari i Muslim u svaku svome sahihu. Kaže od Ubadete ibn Samita se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko posvjedoči da nema drugog Boga osim Allaha jednog jedinog koji nema sudruga i da je Muhammed Allahov rob i njegov poslanik i da je Isa Allahov rob i njegov poslanik i njegova riječ koju je dao Marijemi i njegov ruh, i da je džennet, i da je ruh od njega, pojasnit ćemo to kad budemo dolazili do ovoga, i da je džennet istina, i da je nar, i da je vatra istina, uzvišeni Allah će ga uvesti u džennet, shodno dijelima koja bude imao. Ubade ibn Samit, ibn Kajs, Ansari, Hazređi, časni ashab poslanika, sveme koji je učestvovao na Bedru, i umro je 34. hidžreske godine kada je imao 72 godine. Men šehide en la ilaha in Allah. Ko posvjedoči da nema drugog Boga osim Allah. Znači, ko kaže, ko izgovori da nema drugog Boga osim Allaha, znajući šta ove riječi znače. Poznaje njihovo značenje. I ono što one zahtijevaju i da radi po njima svojom unutrašnjošću, nutrinom i spoljašnjošću. Jer kada je u pitanju, kada su u pitanju dva šehadeta, mora čovjek imati znanje. Mora imati znanje i mora imati jekin, ubjeđenje i mora imati djelo. Mora imati djelo. Shodno onome što traže ova dva šehadeta. Djela koja su shodna i u skladu sa onim što traže ova dva šehadeta ili čime obavezuju muslimani. Kao što kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, fa'lam ennehu la ilaha illa Allah. I znaj da nema drugog Boga osim Allah. Znaj. Mora biti znanje. Znaj da nema drugog Boga osim Allah. I kaže uzvišeni, illa men šehide bil haqqi vohum ja'lamun. Koji istinu priznaju i koji to znaju. Znaju znači šta priznaju i šta svjedoče. Izgovor puki, bez poznavanja značenja ovih riječi i ubjeđenja niti postupanja po ovim riječima, kao na primjer da se čovjek odrekne širka i mušrika i svega što čine mušice. To nije postupanje po čemu? Po riječima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A i dalje prijateljište ljudima koji čine širk i podržavaš ih u tome. To nije, to je u koliziji sa riječima la ilaha, nema Boga osim Allaha. Nema Boga osim Allaha, a ti podržavaš ono što je suprotno tim riječima i najvećoj istini koju si izgovorio. A to je širk. Pa se čovjek mora odreći širka svojom nutrinom i svojom spoljašnjošću. Da ga se, znači, u potpunosti odrekne. I da ima on, znači, čist ihlas u svojim riječima i u svojim djelima. Jer iman se kod ehlu sunneta sastoji od čega? Riječi, od ubjeđenja u srcu i djela. I ne vrijedi, braćo, ne vrijedi ni jedna od dvije komponente ako nema treće sa njom. Kada bi čovjek imao djela i ubjeđenje, ali nije nikada kazao to, potvrdio jezikom, ne može. Potvrdio jezikom i radi, ali nema ubiđenja u srcu, ne vrijedi. Potvrdio jezikom
I ubijeđen u srcu, ali ne radi, ne vrijedi. Znači, moraju biti tri komponente. Ne vrijedi, znači, to su tri rukna, kao tri, onaj što se kaže u arapskom, etafi. Etafi, kada dođete u pustinju, stavite tri kamena i stavite lonac da kuhate čorbu u pustinju. Na tri kamena stoji lonac i on se sam trese kako se voda, šta, kako voda ključa. Koji god kamen da izvede, nikad na dva kamena ne može stajati. Osim ako su ravne površine. Kakvi u pustinji nema. Znači, mora na tri. To su tri rukna. Tri, znači, temelja na kojima stoji iman. I ako nema jednog, ne vrijede ona druga dva. Nije se postigao, znači, cilj od teuhida i od vjerovanja. Zato imate ovaj... zato je čovjekov iman se, znači, smanjuje i povećava, ali shodno ovome trećem, a to je radu. Znači, ubjeđenje mora biti, ubjeđenje može biti jače ili slabije, to je sigurno, kod ljudi, ali ima osnova ubjeđenja, kod neki jače, kod neki slabije. Neko ima ubjeđenje i vjeruje u Allaha te barek ta'ala, no međutim učini grije. I u tom momentu zaboravi da ga uzvišeni Allah gleda, ili ne pridaje pažnju, ali ne znači da je šta, da nema ubjeđenja. Dok drugi ima ubjeđenje, kad god da učini grijeh, kada pođe rukom, vrati ruku, sjeti se i vrati. U ovoga drugog je ubjeđenje šta? Jače. Izgovor svakako kod ljudi, izgovor kao izgovor je jedan, pa onda dolazi ubjeđenje i nakon toga dolaze djela. E ta djela su produkt onoga ubjeđenja. Ne može nikako ubjeđenje biti ispravno jako, a u praktičnom smislu nema ništa ili blijedo. To je pokazatelj slabosti onoga što je u srcu. Stoga imamo iman koji je potpun, potpun iman, ne kaže se, kažemo potpuni, ne kažemo da je bezgrešan čovjek, Bože, sad to ne može biti. Ali je potpun u smislu, znači da čovjek ima čvrsto ubjeđenje i da radi naređeno, ostavlja zabranjeno, čini pohvalno, izbjegava ime kruhe, pa ima iman koji je i mustahab i koji je vađib i ima svakako aslu i osnovu imana. Pa ima sve tri vrste imana. Imate koji je srednji, a to je čovjek koji je, ima osnovu imana, ima nešto od vađiba, nema u potpunosti. I imate onda onaj najniži iman, a to je šta? To je osnova imana. To se čovjek zove musliman. On je musliman, on neće vječno boraviti u vatri. Ali ima grijeha, Allah, dragi, zna koliko. Pa je to osnova imana. Koju čovjek mora upotpuniti da bi ušao u džennet. Ako nestane ta osnova, sve prestaje. I to je ovo vamo što smo govorili kod ovih ljudi koji su zalimuni nefsi. Ima grijeha, ali ima osnovu imana. I on će uspjeti u smislu da neće boraviti vječno u džehennemu ako mu uzvišeni Allah ne oprosti. Dobro. Čovjek ima osnovu imana, ali ima pri sebi grijeha koliko morske pjene. I umre sa iskrenom teobom. Hoće li mu je uzvišenje Allah oprostiti? Hoće. Dobro, umre bez teobe. Oprostit će, baš tako. Znači, on je pod mešijetom. Kada kažemo da čovjek umre, a ima puno grijeha pri sebi, a ima osnovu imana, i da kažemo da je on pod Allahovom voljom, to je čovjek koji se nije prije pokajao, prije šta svoje, koji se pokajao iskreno, uzvišeni Allah će mu tebe inšala primiti njegovo pokajanje. Koji se nije pokajao, on ostaje pod Allahovom voljom. Bez obzira koliko grijeha bilo, ako ima osnova imana, može mu i uzvišeni Allah prostiti. Zato je najveći zulum ili jedan od velikog zulma jeste da kažete tebi to uzvišeni Allah nikad neće oprostiti. A još gore od toga jeste da kaže što ti Allah ne može oprostiti. To je belaj gori nego bilo kakav grijeh mimo onoga nevjerstva. Da kaže što ti Allah ne može oprostiti. Jeste, znači to je uzimanje, znači skor da uzvišeni Allah. Ljudi kada kažu ne može, obično misle neće. Ne misle ne može u smislu da uzvišeni Allah nije to kadar. No međutim, ne može se tako izgovarati. I riječi koje su dvosmislene, čovjek treba znači govoriti riječi koje su jasne i šerijatske termine upotrebljavati za takve stvari. Da mu kažeš, bojati se da ti uzvišeni Allah to neće oprostiti. Bojati se. To već može šta? Proći. Ali da kažu, neće ti i da ti sudiš Allahovoj milosti, to je nepravda. To je nepravda. Dakle, ne vrijede šta?
dvije komponente bez treće. I ovo su, braćo, pravila. Svaki musliman ovo mora znati. Mora naučiti čime, šta ti moraš upotpuniti, šta je tvoja dužnost da bi ti se zvao muslimanom i da bi ušao u krug vjernika. Šta moraš upotpunjavati? Da li je dovoljno samo da kažeš la ilaha illallah i nikad nakon toga ništa ne učiniš? Ni svojim srcem, ni svojim udovima, ni ničim? Ili moraš nešto raditi? Kaže Imam el-Kurtubi u svom djelu Mufhim, a to je komentar muslimovog sahiha, koji je danas tam štampan u 6 tomova. To nije Kurtubi mufesir. Nije Kurtubi mufesir, to je drugi, to je njegov šejh koji živio prije njega. Kaže, poglavlje, nije dovoljno kazati samo 2 šehadeta, već mora čovjek biti ubijeđen u ono što govori. Nije dovoljno kazati šta? 1 i 2 šehadet. Nego moraš biti ubijeđen u ono što govoriš. Kada bi čovjek Japanac ili Kinez došao i ti njemu kažeš slušaj me, ponavljaj za mnom, ešhedu, i on ponoviješ, en, la, ilaha, i ponovio za tobom. Nije time ušao u islam po konsensusu uleme. Niko, ako ne zna šta značenje i na što ukazuje i šta to povlači za sobom, nije ušao u islam. Jer ti si izgovorio riječ koje ne znaš njihovo značenje. Riječ da izgovoriš šehadeta jeste da priznaš Allaha tebara kao stvoritelja i jedino božanstvo koje zaslužuje da bude obožavan, to je pravo značenje riječi la ilaha illallah, to je teohidula ibade, da je uzvišeni Allah tebara kao jedino božanstvo koje zaslužuje da bude obožavano i da se njemu samo ibadet usmjeri i čovjek izgovori to, a ne zna što znači. Šta je uradio? Ništa. To je abes. To su riječi koje nikakve vrijednosti u tom slučaju nemaju, u smislu da je on ušao u islam i da nije ušao. Nije ušao svakako. Mora znati, znači, šta znače te riječi koje izgovara. Pa znači sami izgovor, bez poznavanja značenja, neće čovjeka uvesti šta u? Neće ga uvesti u islam. I u ovome poglavlju koje je spomenuo Imam Kurtubi, kada je rekao poglavlje, nije dovoljno kazati samo 2 šehadeta, već treba imati ubjeđenje ono što čovjek govori, da zna to što govori, to je ilm. Ne možeš imati ubjeđenje ako nemaš ilma i znanja. Odgovor je murđijama. Naročito onoj zagriženoj skupini murđija, gulatul murđije, koji kažu dovoljno je čovjeku da kaže la ilaha illallah i gotovo. Samo dok izgovori, gotovo. Imaju i gori koji kažu dovoljno je samo srcem da čovjek vjeruje, ne mora ni izgovoriti nikad. Pa su oni, nužno je po njima da munafik mora biti šta? Vjernik. Nužno je po njima da čovjek koji čini seždu kipu mora biti šta? Jer on je izgovorio šehadet. Nakon toga nema, iman je fiksan, stabilan. Ne može ga ništa promijeniti. Ja činio seždu kipu, ja ne činio. Ja činio farzove i važeve, ja ih ne činio, isto ti dođe. Ti iman je fiksan i stabilan. Što je batil po konsensusu uleme i na ovaj ništavnost takvog mišljenja ukazuje i Kur'an i sunnet i ovaj konsensus jeli, muslimana od prvih i potomnih generacija. I u ome hadisu u riječima men šehide, ko posvjedoči, je dokaz da nam treba za šehadet šta? Znanje. Da nam treba znanje. Men šehide. Ko svjedoči? Možeš da ti svjedočiš bez znanja? Dobro. Pozvali su te negdje da svjedočiš. Komšije su vidjela da si ti bio prisutan, desio se problem među osmanima, kaže dođi vamo i posvjedoči. Možeš li posvjedočiti ako ne poznaješ šta, kako, gdje, ko? Ne možeš. To je bilo izušenje neistina ili ovaj u najmanju ruku priča bez ikakvih argumenta. Ne poznaješ ništa, pričaš. Bio bi čovjek griješan u tom slučaju. Meni šede, ko svjedoči? Znači da bi ja svjedočio, ja moram imati pozadinu o tome šta se... Ja moram znati koga priznajem za gospodara. Taj gospodar šta traži od mene? Šta sam ja dužan da učinim prema njemu? Koje su stvari koje me drže u krugu islama? Koje su stvari koje me izvode van islama? Šta mi je dozvoljeno? Šta mi je... Moram poznavati. Znači moram poznavati šta od mene
islam, e to je svjedočenje pravo, da čovjek znači poznaje. Pa ko svjedoči, znači u tome je naznaka, iako mi imamo druge argumente koje ukazujemo, ne hoćemo da dokažemo čime. Hadisom Ubade ibn Samita, da je ovaj, za svjedočenje da je potrebno, ili kad čovjek izgovara dva šehadata, da mu je potrebno šta? Pored ubjeđenja, da mu je potrebno znači znanje. Da mu je potrebno znanje. A svakako, ubjeđenje dolazi nakon znanja. Ne može, braćo, čovjek imati ubjeđenja pravog ako nema nešto znanje. Jer ubjeđenje je vezano za znanje. Ubjeđenje je vezano za znanje. Kako kaže jedna arapska poslovica, men kane billahi a'raf, kane lillahi ahwaf. Ko više Allaha poznaje, više ga se boji. I to je tako. Innama jahša Allahe min ibadihi. Šta? El ulema. Allaha se boje od njegovih robova učeni. Pa on ga se boji zato što ga najbolje poznaje. Zna njegove granice. Zna kako te barak dala kažnjava. Zna kako oprašta. Poznaje njegova svojstva. Poznaje njegova imena. I kako je rekao poslanik sa osaname, kaže, ja najbolje poznajem od vas granice stvoritelja i ja ga se najviše bojim. Ja sam najbogobojazniji od vas. Jer je bio najučeniji čovjek svih vremena kada je u pitanju teuhid i kada je u pitanju ispravno vjerovanje. Jer čovjek ponekad može posvjedočiti, a da u njegovom svjedočenju nema jekina, nema ubjeđenja, ili nema ihlasa, nema čega. Iskrenosti. Može posvjedočiti. Kako kaže uzvišeni Allah tebarek ve teala, idha ja'ekel munafikuna kalu nešhedu inneke la rasulullah. Wallahu ja'lemu inneke la rasuluhu, wallahu ješhedu innel munafikine le kadibun. A kada ti dođu munafici, oni kažu, svjedočimo da si Allahov poslanik. Šta kaže uzvišeni Allah tebarek ve teala? Kaže, Allah svjedoči da si njegov poslanik. Allah zna da si ti njegov poslanik. A Allah svjedoči da su munafici šta? Lažovi. Lašci. Pogledajte ajeta. Uzvišeni Allah te barek tala kaže, kada ti dođu munafici, kažu, svjedočimo da si ti Allahov poslanik. Mogao uzvišeni Allah reći, Allah svjedoči da su munafici lažovi. Šta bi to značilo? Ponavljam. Uzvišeni Allah te barek tala kaže, kada ti dođu munafici, kažu, svjedočimo da si ti Allahov poslanik. Uzvišeni Allah kaže, nakon toga je mogao reći ovako, Allah svjedoči da su oni lažovi. Šta bi to značilo onda? Bravo. Znači li da nije poslanik, ali on kaže, Wallahu ja'lemu inneke rasuluhu. Allah zna da si ti njegov poslanik, ali Allah svjedoči da su munafici šta? Lažovi. Pa je ovom riječi Allah zna, ili tim dijelom ajeta, odvojio prvi i zadnji dio. Da ne bi time došla negacija od strane Allaha te barek da je šta, njegov poslanik? Sa osnovim poslanik. Ne, ne, zaista poslanik. I Allah to zna. Ali vi ste lažovi, vi to ne svjedočite iskreno iz svojih srca. Vi sumnjate. I to je pravda islama. Kako je rekao poslanik sa osnovim šeitana, kada je ulazio Ebu Hureyre, kada je skupljao Ebu Hureyre, sadakatul fitr. Pa svako već je dolazio krao. Pa to je Buhari primijetio. Pa ga jedno već uhvati, kaže šta je? Kaže starac bijedan, nemam ništa, ovaj porodica, pa ga pusti. Neću, kaže više. Pa je došao drugo večer, pa ga je opet uvrnuo je Buhari. Šta je? Opet ista priča. Pa ga pusti. Pa otišao poslanik, kaže tako i tako bilo, kaže laže ti, doći ti opet. Pa je došao opet, pa ga je Buhari uvrnuo, kaže sada te neću pustiti, sada ideš kod poslanika. Hadis kod Buharije kaže, pusti me, poučit ćete nečem vrijednom. Pa je rekao, prije nego što legneš da spavaš, prouči ajetul kursiju. I bit ćeš miran od šeitana dok ne osve. Pa ga je pustio. Pa otišao kod poslanika, sa osam me kaže, oj Buharije, znaš s kim si pričao? Kaj, ne znam, Allah pozviš, kaj je sa šeitanom? Šeitan dolazio svako već i uzimao. Pa kaže mu poslanik, sadakake wohuve kezub. Kaže, istinu ti je rekao, a on je lažov. Pogledajte, šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kao što kaže uzvišeni Allah, Wallahu ja'lemu inneke la rasuluhu, Allah zna da si ti njegov poslanik, Wallahu jašhedu innel munafiqine la kadibun, Allah svjedoči da su munafici lažovi. Tako isto ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta kaže? Sadakake, istinu ti je rekao, pravda. Ali on je šta? Lažov. Što znači da je lažov može ponekad, ne laže lažov i dan i noć. Nema takvog lažova. Mora nekad istinu kazati. Nemoguće da uvijek laže.
No međutim, on kaže istinu, ali u osnovi šta? Ali u osnovi lažu. Ali u osnovi lažu. Kaže Imam an-Nawawi, kada je spomenuo ovaj hadis, hadis Ubade ibn Samita, kaže i ovo je dokaz sve obuhvatnosti riječi Allaha, Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, je zgrovito govora koji mu je dat. Da se znači jednom rečenicom ili jednim hadisom kratkim po svome kontekstu, da ukaže čime čovjek izlazi iz milleta kufra i ulazi šta? U millet islam. Je li tako? Ovdje je ko dokaz, ko posvjedoči i ko svjedoči da je Isa alaihi salam i da je njegov rob i poslanik i da je ruh od njega i da je džennet istina i da je vatra istina i ući u džennet sa dijelima koja bude činio. Znači, pojašnjava poslanik sallallahu alejhi ve selleme čime čovjek izlazi iz mileta kufra i ulazi u milet čega? U milet islama. Značenje riječi la ilaha illallah znači nema drugog božanstva koje zaslužuje da bude obožavano osim Allaha tebareke ve teala. Ovo je bitno, braćo. Ovo je najbitnije u svemu ovome. Šta znači riječi la ilaha illallah? Koliko danas ima ljudi koji nisu shvatili riječ la ilaha illallah? Ne znaju šta znači. Kada ga upita šta znači la ilaha illallah, kažu znači nema tvorca osim Allaha. Kažu nema opskrbitelja osim Allaha. Allah usmrćuje, Allah spusta kišu, Allah. Time si učinio Ebu Džehla najboljim muvahidom. Jer kod Ebu Džehla nikada nije bilo sporno da Allah oživljuje i da Allah umrtvljuje. Jel u redu? Ni da Allah spusta kišu, ni da Allah mu debir, ni nije to bilo sporno nikada. Sporno je bilo šta? Da li činiti ibadet preko nekoga i da li širk činiti u ibadet, u tevhid, tevhidu la ibade. To je bilo sporno. Nikada nije bio tevhidu rububije. To nikada nije bilo sporno kod mušrika. Kod rijetkih neki su poricali imena Ar-Rahman i slično tome, no međutim, osnova je bila da su oni vjerovali u tevhidu rububije. Ali je problem baš u tevhidu la ibade. Tu je bio, znači, problem. Pa je značenje riječi la ilaha illallah, nema istinskog božanstva koje zaslužuje da bude obožavano osim Allaha te barake o tebe. Bio jedne prilike jedan seminar, simpozij jedan, pa je došao jedan doktor šarijata, koji je nekada bio imam u džamiji. Došao i kaže, sada je bila među religijski nekakav dijalog, kaže, kod nas, kaže, opće nije sporno to što ljudi neki kažu da li je Isa Allahov sin ili je poslanik. Kaže, to je stvar, je li B ili je N. Kako se kaže, B ibn i B, B, bude B. Tačka je ispod šta? Crte. Ibn Allahov sin, ibnullah. Ili N, ne, ne bijullah, N. Znači, samo digneš tačku sa B na N. Samo je digneš gore izad, pa bude ne biju. Kaže, stvar je N i B, kaže, tačke, da li je gore, dokle to kod nas uopće nije sporno. Kako je lako preko toga pređo? Doktor šerijat. Kaže, to je kod nas jednostavna stvar. Pa se dignu jedan svećenik njegov, kaže, nikako. To kaže, kod nas nije jednostavna stvar. To je kod nas akida i to je kod nas vjerovanje i ubeđenje. I mi se toga nikako ne odričemo. I to što se ti kazuje neispravno. I hvala mu na tim riječima. Zaslužuje da mu kažemo šta? Hvala. Ubijeđen je u svoj bat. Kakav je bat ili je takav je kakav je, ali on je ubijeđen u njega i zastupa ga i drži ga. I zato zaslužuje da mu kaže hvala i da te Allah upute pravi put. Ali pogledajte vam ovoga miskina, doktora, koji kaže svejedno, ja rekao ibnullah, ja rekao nebijullah. Jel ti rekao da je sin Boži ili poslanik Boži, to isto. E to je musibet kad se iskušava sa čovjekom koji ne zna i ne poznaje akajde Ehlusuneta vel Džemata, pa učini od jedna, zbog jednog slova možeš ući u islam i izaći iz islama. Ne zbog jednog slova, možeš zbog hareketa jednog izaći iz islama. Inna Allahe beri'un minel mušrikine wa rasulu. Allah se odriče vjernika i njegov poslanik. Inna Allahe beri'un minel mušrikine wa rasulihi. Allah se odriče mušrika i svoga poslanika. Samo promjena u čemu? U hareketima, nije promjena slova. Nego u hareketima promjena.
I da čovjek izgovori stvari koje ga izvode van vjere. Pa nije više stvar, znači harfa, nego je stvar, je znači ovdje akaida i vjerovanje, ubeđenje. Pa ko kaže da je značenje la ilaha illallah, da je uzvišen Allah taj koji obskrbljuje ljude, koji stvara, koji mrtve i koji ih obskrbljuje i slično tome, takav je pripisao, znači najvećim mušicima, pripisao im je tevhid i ispravno vjerovanje. Ovdje se kaže vahdehu, jedini. Ovo vahdehu je potvrda čemu? Potvrda potvrdi. La šerike lehu je potvrda čemu? Što je suprotno potvrđeno? Negacija. Vahdehu, i ko posjedoči la ilaha illallah, da nema drugog Boga osim Allah, vahdehu, jednog jedinog. Pa nema drugog Boga osim Allah, on je šta? Jedan. Allah tebarake wa ta'ala. Ali on kaže vahdehu, jedini. Pa je to potvrda negaciji. Je li tako? Potvrda znači da je uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala jedan. Kada kažemo la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha, vahdehu, jedan jedini. Je li to negacija? O vahdehu ili je potvrda? Jedini. Potvrda. Potvrda da je jedini. La ilahe, nema Boga. Negacija. Illallah, osim Allaha, to je šta? Potvrda. Vahdehu, potvrda, potvrdi. Je li u redu? La šerike lehu, koji druga nema, ovo je potvrda, ono je prvom dijelu, šta? La ilaha illallah, nema Boga osim Allah. Nema Boga. Nema Boga osim Allah. La šerike lehu, to je potvrda negacije. Kako kaže uzvišeni Allah, tebareke ve taala, o ilahukum ilahu vahid, la ilaha illahu arrahmanu rahim, i vaš Bog je jedan, nema drugog Boga osim njega, milostivi i samilosni. I kaže Allah tebareke ve taala: "Oma arsalna min qablike min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." I mi nismo prije tebe poslali jednog poslanika da mu nismo objavili da nema drugog Boga osim mene, pa mene samo obožavajte. I kaže uzvišeni Allah tebarek tala: وَإِلَ عَادِنَ خَاهُمْ هُودَ قَالَ يَا قَوْمِ اِعْبُدُ اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنِ اللَّهِ غَيْرُ. I poslali smo Hudu, njihovog brata, i poslali smo Adu, njihovog brata Huda. Pa je rekao: o ljudi, obožavajte Allaha, vi drugog Boga nemate osim njega. Pa su mu odgovorili: اَجِتَنَا لِنَعْبُدَ اللَّهَ وَحْدَنَا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. Zar si nam došao time da mi obožavamo Allaha tebarake wa ta'ala samo njega i da napustimo ono što su obožavali naši očevi? اجئتنا لنعبد الله وحده. A jednog jedinog njega da obožavamo, a ostaviti sve ono što su činili naši preci? Pa su znači potvrdili šta? Ono što je tražio od njih ko? Poslanik Hud, koji im je poslan. Tražio od njih: nemate drugog Boga osim Allaha. Kažu: zar si nam došao da obožavamo Allaha jedinog, njega jednog, a da ostavimo sve što su obožavali ljudi prije nas? To ne možemo nikako prihvatiti. Kaže uzvišeni Allah te barake u ta'ala: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Zato što Allah je istina tebareke ve taala, a sve ono što prizivaju, čemu se mole osim njega, je batil, ništavno. Pa je on tebareke ve taala jedan jedini. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط La ilaha illa huwa. Ovdje ponavlja dva puta. Kaže: šehid Allahu ennehu la ilaha illa huwa. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega. Kaže: i meleki i učeni
I onda kaže opet La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Nema Boga osim njega. Pa ponavlja opet La ilaha illa huwa tabarake wa ta'ala. Pa je ova znači potvrda ili La ilaha illa Allah sastoji se od negacije i od potvrde. Potvrda Allahu tebarek ta'ala da je jedino božanstvo i negacija svih drugih božanstva mimo Allaha tebareke wa ta'ala. I Kur'an od svoga početka do svoga kraja ukaziva na ovu činjenicu. Ako nešto od ibadeta usmjeri drugom mimo Allahu tebareke wa ta'ala, on mu je učinio prijatelja ili sudruga, kome je učinio ga božanstvom mimo Allaha tebareke wa ta'ala. I takvom neće koristiti ni njegova riječ, ni njegovo djelo koje uči. Ništa. Time je sve anulirano. Jer je širk zlo koje pojede sva dobra djela. Anulira tvoje najbolje dobro djelo, a to je šta? A to je iman i to je vjerovanje. Spomenut ćemo samo ukratko šta islamski učenjaci kažu o riječima La ilaha illallah, o značenju. Ali bojim se da smo već prilično duljili. Ćemo inša Allah ovo spomenuti u narednom predavanju. Znači, šta su islamski učenjaci ukratko šta su kazali o značenju riječi La ilaha illallah, pa ćemo dalje preći onda na komentar narednog dijela a o ene Muhammeden abduhu wa rasuluhu koji je znači došao u hadisu Ubade ibn Samita radi Allahu ta'ala anhu. Nema Allaha tabaraka ta'ala da nas pouči našoj vjeri, nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nas pouči ispravnom vjerovanju i nas usmrti na šehadetu en la ilaha ila Allah wa anna Muhammad rasulullah. Allahu ta'ala alam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.